Dobro veče. Od toga kako doživljavamo policiju i njen rad zavisi i koliko se bezbedno osjećamo. Kada je poverenje građana u policiju ugroženo, onda je to često znak da nešto treba da se menja. Hrvatska policija, dakle MUP, jedna od zemalja članica Evropske unije, odnedavno kao jedan od metoda kontrole nosi kamere na svojim odelima. Prošle nedelje smo imali priliku da vidimo kako izgleda kada zbog pritužbi građana za brutalnost policije svima bude stavljen na uvid snimak događaja u kome je saobraćajac pokušao da zaustavi 66-godišnju ženu koja je prešla ulicu na crveno. Usledila je debata u hrvatskoj javnosti oko toga da li je policajac preterao ili je žena ipak preterao jer je udarila policajca, što je proizvelo njegovu reakciju. Ministar policije Ranko Ostojić se zbog toga izvinio, dok su takvu njegovu reakciju osudili policijski sindikati u Hrvatskoj. Dakle, jedna transparentnost, na izgled banalne policijske akcije, otvorila je jednu široku javnu debatu. A danas je došlo izvinjenje srpskog ministra unutrašnjih poslova Nebojše Stefanovića, ali jednoj trudnoj Beograđanki AR zbog neprijatnosti koju je prošla kada je zaustavila saobraćajna policija zbog sporne registracione nalepnice. Večeras pričamo o odnosu policije u društvima Zapadnog Balkana i na koji način je doživljavaju građani, kao i kakvu ulogu ima politika, odnosno izvršna vlast, u radu MUP-a. O tome večeras razgovaram sa profesorom Pravnog fakulteta Union, gospodinom Bogoljubom Milosavljevićem. Dobro večer. Dobro večer. I Sašom Đorđevićem iz Beogradskog centra za bezbednostnu politiku. Dobro večer. Dobro večer. Evo da počnemo od ovih izvinjavanja ministara policije i Srbije i Hrvatske za ove, ajde da kažemo, propuste koje su saobraćajni policajci uradili u jednom i u drugom slučaju. Dakle, kako vi vidite na tu novi trend politike gde se ministri izvinjavaju, a gde sindikati tvrde da su policajci samo radili svoj posao po pravilima službe? Suštinski postoji odgovarajuća procedura. Ako je utvrđeno da postoji neki određeni propust, da li je reč o lakšoj ili teškoj povredi službene dužnosti, znači postoji odgovarajuća procedura na osnovu koga se utvrđuje kako je zaista ponašanje. Sada poruka ministara i u Hrvatskoj i Srbiji može da se protumači kao nešto dobro, ali iza toga mora da uvek postoji neki odgovarajući postupak kako bi se utvrdilo pravo stanje. Profesore, da li vi smatrate da su ovde ministri požurili da se dopadnu biračima, a ne policajcima kojim zapravo komanduju? Pa lep je običaj da ministri počnu da se izvinjavaju za greške onih za čiji red bi trebalo i da odgovaraju, dakle, policajaca. Ako bi to redovno činili, bilo bi malo možda previše izvinjavanja, ali možda je to neki početak brige o onome što stvarno policajci rade u akcijama na ulicama. A kako vama deluje postupanje policije u jednom i drugom slučaju? Dakle, oni su zapravo radili po pravilima službe. Zaustavili su, pokušali da zaustave ženu koja je prošla na crveno. S druge strane, u Beogradu su zaustavili ženu jer su sumnjali da je registraciona nalepnica neispravna, odnosno da je registracija istekla. Da li su, negde javnost očekuje da policajci budu blagonakloni u takvim situacijama? Šta kažu pravila službe? Pravila službe naravno nalažu da se postupa kad god postoji sumnja na neki prekršaj prema, što kaže, zakonu, bez obzira ko je prekršilac. Međutim, ne možete, upravo je to veština policijskog rada, isto postupati prema trudnici ili staroj ženi ili prema nekom ko nije u takvom stanju. Dakle, policajci moraju i zato su i obučeni ili bi trebalo da budu obučeni da odaberu odgovarajući način postupanja i da nikako ne dođu u situaciju da jednom njihovo postupanje prema trudnici dobije odlike maltretiranja. A što vi mislite? Suštinski komunikacija. Znači, postoje odgovarajuće ranjive grupe u samom društvu i policajac uvek treba da se u skladu sa tim i ophodi prema tim grupama. Znači, komunikacija i obuke su ključ. Jednostavno, uvek postoji prema zakonu i prema propisima, postoji odgovarajuće da svaka upotreba ovlašćenja mora da bude srazmerna, znači, situaciju u kojoj se sam policajac nađe. Dobro, vratit ćemo se razgovoru za koji minut. Pre toga bih želeo da pogledate priču koju je napravila koleginica Jelena Vejković iz BIRN-a, a u vezi sa time da li je narušen integritet policije u poslednje vreme na osnovu istraživanja Point Pulse koje je rađeno u celom regionu. Pa pogledajmo priču.
mislim da su građani Srbije mogli da vide da su naše jedinice izuzetno dobro obučene. Ja sam im svima zahvalan. Tako kaže premijer. A šta o policiji misle građani? Da li policija služi Srbiji i njenim građanima ili je u službi političkih i partijskih interesa? Istraživanje projekta Point Pulse došlo je do neverovatnog podatka. 96% građana Srbije, dakle gotovo svi njeni građani, smatraju da je policija korumpirana, a velika većina, 82%, ocenjuje da političke partije utiču na rad policije. Ovako visok procenat građana koji policiju smatra korumpiranom, Bojan Elek iz Beogradskog centra za bezbednostnu politiku objašnjava činjenicom da na takvu negativnu sliku utiče pre svega svakodnevni kontakt koji građani imaju sa policajcima, zbog čega ih doživljavaju kao neobrazovane, drske i bezobrazne. Postoje, kaže Elek, i drugi razlozi. Drugi razlog jesu svakako afere koje se vezuju za MUP. Proteklih godinu, godinu i po dana bilo ih je više. Između ostalog, tu je svakako veoma bitno i afera koja se desila tokom prošle godine, kada je bez ikakvog obrazloženja smenjeno 5 načelnika uprava unutar policije. Prilikom razrešenja koja pominje Elek, smenjen je i načelnik uprave kriminalističke policije Rodoljub Milović, i to nakon što ga je Darko Šarić, kojem se sudi za šverc kokaina i pranje novca, javno optužio za primanje mita. Iako je čak i poligraf, ovde inače omiljeno sredstvo za dokazivanje istine, pokazao da Milović govori istinu, on je ipak smenjen na konferenciji za novinare u živom programu bez jasnog obrazloženja. Imao sam razgovor sa gospodinom Milovićem. Ja mislim da su svi oni časni policajci. To nema veze sa nekim drugim stvarima. I pred njim je budućnost, on je mlad čovek i uveren sam da će još mnogo toga postići u policiji. Od tada je međutim prošlo godinu i po dana, a Milović i ostali smenjeni načelnici uprava sve to vreme, kako saznajemo od izvora u MUP-u, nisu bili raspoređeni na nova radna mesta. Bivši načelnici, kao i bivši Milovićev zamenik Bogdan Pušić, tek su pre 2 nedelje dobili rešenja za novo radno mesto, i to na poslovima unapređenja u direkciji policije. Sve donedavno, uprava kriminalističke policije bila je bez načelnika, a Milovićev naslednik konačno je izabran početkom decembra, kada je na tu poziciju postavljen Srđan Paskvali. To, međutim, nije jedino mesto koje mesecima unazad bilo bez rukovodilaca. UKP nije imao načelnika analitike, a mesto zamenika načelnika UKP-a i dalje je upražnjeno. Sve to otvara mogućnost, kažu sagovornici BIRN-a, da se operativne odluke donose na političkom nivou, u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Pa, teško je sad tu reći koji je neki konačan i jasan razlog. U svakom slučaju, to je nešto krajnje neobično. Ono što sad takva situacija otvara nekako pitanje, to je da li to otvara prostor uticaja politike na rad policije. Jedno je činjenica. Policija i danas, i pre 10 i pre 15 godina, uvijek je bila podložna uticaju politike. Pitanje je samo u kojoj to se meri dešava. Način na koji je smenjen Rodoljub Milović ukazuje da je to više nego jasno politika, a činjenica da niko nije postavljen za gotovo godinu i po dana takođe ukazuje da se vode neki politički ratovi, jer naprosto, ukoliko ministar unutrašnjih poslova, gospodin Stefanović, dolazi u Skupštinu i govori o vrhunskim rezultatima srpske policije na suzbijanju kriminaliteta u Srbiji, a nema policajca koji može da nasledi Milovića, to ide u prilog tome da nema policajca kome on lično veruje. O razlozima za smenu, ali i o razlozima zbog kojih je u tako dugom periodu UKP bio bez načelnika, hteli smo da pitamo i ministra i direktora policije, ali je naš zahtev da sa njima snimimo intervju ignorisan. O mogućim razlozima je u oči imenovanja Paskvalija, gostujući na televiziji N1, govorio savjetnik ministra Amadeo Votkins. Pa razlozi mogu biti da još uvijek nije pronađena, recimo, kompetentna osoba. Može biti neki drugi razlog. Znači, može biti jedno najmanje 10 razloga zbog kojih tako nešto nije urađeno. Ja sam siguran da se na tome radi. Ja ne bih rekao da ne postoji dovoljno obučen i kvalitetan kadar unutar Ministarstva unutrašnjih poslova. Nasuprot tome, iz sastanaka i konsultacija koje smo imali sa pripadnicima ministarstva, zaista jeste jasno da tu postoji jako dobro obučeni ljudi sa iskustvom. Međutim, tu je, budući da te podatke nemamo i ne možemo doći do njih zbog čega su se ove stvari desile, pretpostavka koja se nameće jeste da su u pitanju neki politički ili drugi interesi.
Rad policije godinama unazad prate brojne afere, čija pozadina za građane po pravilu ostaje nerasvetljena, ali kod kojih sled događaja upućuje na njenu političku instrumentalizaciju. Među njima je svakako i afera koja je otvorena nakon što je zaštitnik građana Saša Janković uputio zahteve MUP-u i Ministarstvu odbrane da mu dostave dokumentaciju u vezi sa intervencijom žandarmerije tokom prošlogodišnje parade ponosa, kada je prebijen Andrej Vučić, brat predsednika vlade. Umesto tražene dokumentacije, ombudsman je dobio aferu. Poslednji meseci bili su posebno burni, a afere su se nizale jedna za drugom. Optužbe za nezakonite prisluškivanja, reketiranja stranih investitora, utvrđivanje istine na poligrafu koji nema nikakvu dokaznu vrednost, pa sve do vikend show TV programa o državnom udaru i konferencije za novinare ministra policije održane u prisustvu specijalaca naoružanih do zuba. Vrhunac sluđivanja javnosti i uvlačenja policije u polje politike usledilo je objavom ministra unutrašnjih poslova da će policija pokušati da povuče krivičnu prijavu protiv vlasnika kurira Aleksandra Rodića, iako, kako je zaključio Stefanović, to ne znači da on nije kriv za krivično delo koje mu se stavlja na teret. Sve ovo, kažu istraživači, jeste razlog što svega 27% stanovnika veruje da policija deluje kao servis građana. Lek je temeljna reforma koja podrazumeva i decentralizaciju. Niko, znači od 2001. godine pa do danas, do današnje vlade, nije se odrekao tog modela organizacije policije, odnosno upravljanja policijom iz jednog centra iz Ministarstva unutrašnjih poslova u Beogradu. Postale su brojne navodne reforme, međutim, nijedna ta reforma nije suštinski promenila stanje stvari. Ključni problem jeste zapravo to što i u sadašnjem zakonu, trenutno važećem, a i u nacrtu zakona, prevelika diskreciona ovlašćenja daju se ministru unutrašnjih poslova. Mislim da ovo što sam upravo rekao da bi moralo da se uvrsti karijerno jasno napredovanje na koji način se stiču visoka zvanja u svetskoj policiji. Osim depolitizacije policije i uspostavljanja delotvornog sistema unutrašnje kontrole, preporuka istraživača Point Pulse projekta jeste i transparentnost. Spremnost policije da ispuni taj poslednji uslov sigurno se ogleda i u njenom odnosu prema medijima, koji postavljaju pitanja od značaja za javnost. Kada ministar i direktor policije, umesto ignorisanja, budu pokazali spremnost da odgovore na svako novinarsko pitanje, to će biti i znak spremnosti za suštinske reforme. Pa da počnemo od ovog poslednjeg kadra, gde vidimo ministra policije i direktora policije zajedno. Prema nekim nezvaničnim najavama izgleda da to neće biti još dugo. Dakle, čuli ste naravno i videli ste po medijima tu informaciju. Gospodine Đorđeviću, šta vi mislite da bi moglo da bude povod za nezvanično najavljeno penzionisanje direktora policije Veljovića? Pa u medijima priča se da je problem oko reorganizacije ministarstva. Međutim, ceo taj proces koji je počeo oko reorganizacije ministarstva oko otpuštanja tog viška ljudi je počeo na pogrešan način, ponovo u medijima, tabloidima. Jednostavno nije proces bio transparentan do kraja. Nisu se znali kriterijumi na osnovu kojih će ljudi dobiti otkaz, odnosno dobiti to novo radno mesto prema šataja koje se zove analiza rizika. Ima ih 4 različita. I jednostavno to se provuklo kroz medije i na kraju je došlo do situacije da imamo ponovo u medijima najavu da će direktor policije biti penzionisan ili smenjen. I ovde imamo ponovo problem do primjene samog zakona, jer jasno u zakonu piše kako se imenuje i kako se razrešava direktor policije. I na neki način sve ove priče koje mi čujemo od početka 2015. godine da ćemo imati dobar sistem upravljanja ljudskim resursima na neki način pada, jer imamo ponovo različite priče, različite afere u samim medijima koje jednostavno govore u prilog tome da li će zaista sistem upravljanja ljudskim resursima biti dovoljno kvalitetan i dovoljno dobar. Profesor, kolika je uloga samog direktora policije s obzirom na činjenicu da u posljednje 2 godine vrlo retko smo viđeli gospodina Veljovića za razliku od nekih prethodnih godina da iznosi detalje nekih istraga i tako dalje, dakle, ili akcija. Kolika je zapravo uloga direktora policije i šta zapravo njegova smena može da doprinese? Pa jedna od tih mera koja smo hteli ili koja se zagovarala u civilnom društvu,
da bi se depolitizovala policija, bila je da se čitava policija organizuje unutar direkcije kojom rukovodi direktor direkcije kao profesionalac, policajac koji dolazi iz policijske kulture i strukture, a da ne bude to nekakav političar ili ličnost koja dolazi iz sveta politike. Tu jedino izgleda nismo nikako uspeli da napravimo u tom zakonu dobre granice između mogućnosti ministra da se meša u rad policije i ono što se kasnije, jel da, to sve više i više kvarilo. Gledajući broj godina koji je gospodin Veljović proveo, on je prvi čovek, prvi direktor policije, dakle od 2006. na ovamo, dosta je godina. Nekoliko se ministara promenilo, od Jočića pa redom. Na neki način on je svakom od njih odgovarao, a da se nešto bitnije unutar policije nije pomeralo na bolje. U nekim trenucima je bio gotovo nevidljiv. Mislim da je čak to negde naročito bilo izraženo za vreme Dačićevog mandata u policiji, dok je gospodin Dačić bio ministar. Maltene svako hapšenje, svaka akcija bila je povod da ministar održi konferenciju i da na neki način stekne političke poene, da pošalje javnosti poruku, ja sam taj koji radi, koji je dobar, koji je uspešan. Dakle, sve su to neki od tih aspekata te uloge i mislim da direktor direkcije policije, ako bi taj novi zakon mogao da se malo popravi, da se učini jasnijim njegova uloga u smislu da stvarno on vodi policiju, a ne da to radi ministar koji dolazi iz sveta politike. Ali šta nama govori činjenica da ukoliko, videli smo, evo mi smo snimili gospodina Veljovića u petak koji nije to želeo da komentariše, da ministar policije rekao u narednim danima ćete saznati šta se dešava. Dakle, jasno je da se nešto dešava. Šta nama govori činjenica da zapravo politika može da utiče na smenjivanje ili, ajde da kažemo, teranje direktora policije u penziju. Dakle, to, da li smo mi u stvari napravili napredak imenovanjem direktora policije ili on zapravo nema nikakvu funkciju? Treba da budemo realni. Politika utiče u Srbiji previše na sve, pa i na to, jel da, na stanje u policiji. Naravno da je očevidan i vrlo moguć, jasan put za uticaj politike na mesto direktora policije. Da će vjerovatno neki budući direktor policije biti izbor onih iz politike koji su ključni akteri. Vjerovatno je to jedan od razloga zbog čega nekad prođe godinu, dve ili više da nemamo neke od čelnih pozicija u policiji popunjene, neke, dakle, od važnih upravo u policiji ostaju dugo vremena bez načelnika, bez rukovodilaca. Iz prostog razloga što politika na to previše utiče i traži nekakve sebi pogodne, odane ljude. Umesto da se vodi jedna normalna kadrovska politika i da se dođe do rešenja iz same službe, onih koji su zaista najbolji, koji imaju najbolje rezultate i koji se samim tim preporučuju da vode takve poslove. U sklopu tog pitanja, gospodine Đorđeviću, da li verujete da, znači, i zakonska regulativa, ukoliko se postavi idealno, ona može da bude prevarena i prenebregnuta zbog toga što, naravno, to odgovara ljudima koji su u nekom trenutku na vlasti? Pa, suštinski da. Mi imamo priču od 2001. godine pa na ovamo i kada se usvaja ovaj važeći zakon o policiji, znači debata između 2002. i 2005. malte ne identična koji sada i ova profesor to sigurno i bolje znaju, političari daju istu poruku. Hoćemo servis građana, hoćemo odgovornu policiju, hoćemo policija koja će da bude sa građanima i tako dalje. Međutim, onda dolazimo u situaciju da ključne stvari, one koje su postavljene još daleke 2001. godine, znači depolitizacija, decentralizacija i demilitarizacija policije, ponovo se vrtimo u krug i jednostavno onda ceo ovaj proces reformi deluje kao jedan začarani krug i sami zakoni, bez obzira koliko su dobri, nije problem što, da li će oni da se na neki način zaobiđu, problem je što se oni ne primenjuju, jer postoji neka dobra rešenja i u važećem zakonu o policiji i u sad ovom nacrtu zakonu o policiji, međutim ako nemamo primenu tih zakona, one jednostavno sve reforme padaju u vodu.
Imamo sada situaciju da se priča o otpuštanjima u samoj policiji. Javnost takođe saznaje za to kroz nezvanične informacije koje dolaze do novinara. Imamo anonimna svedočenja policajaca koji tvrde da nikada nisu imali, jer da podsjetim gledaoce, pričamo o tome da oni koji imaju neki krivični postupak će dobiti otkaz. Ali ima ljudi koji tvrde da nemaju nikakav krivični postupak i da se nalaze na listi za smenu. Koliko i da li sama organizacija policije dopušta činjenicu da javnost ništa ne zna o tome i da ne zna na koji način se formiraju ti spiskovi za otpuštanje? Pa tu dolazimo do onog još jednog suštinskog problema, to je transparentnost. Da je ovaj problem, znači radi se o otpuštanju policajaca, znači to su ljudi obučeni koji znaju da upotrebljavaju oružje i tako dalje. Jednostavno, ceo proces je bio iza zatvorenih vrata, a javnost je dobijala neke parcijalne informacije iz policije najverovatnije. I onda se postavlja pitanje šta se to zaista dešava, jer će ovo biti i dalje problem ne samo za policiju, već i za ostalu državnu upravu i veoma je bitno znati koji su kriterijumi na osnovu kojih se vrši otpuštanje i racionalizacija ljudi. Jednostavno, inače ćemo ovako non-stop da se vrtimo u krug, jer ovde imamo formirana je komisija koja će u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova koja bi trebala da proveri da li su sva rešenja koje su dobili policajci, njih 1420, dobili za premeštaj, da li su ono u redu i na kraju posla u januaru, februaru doći će do samih otpuštanja. Međutim, ceo proces je bio toliko netransparentan, iako se tražilo da kriterijumi budu javni, da se tačno zna koliko, zašto. Jednostavno, kad je sve to toliko tajno, onda se postavlja pitanje ko pravi te spiskove i zbog čega. Jednostavno, zbog toga je došlo i do ove najave smene direktora policije. Kada ste to... I to uopšte nije dobro. Kada ste to rekli, profesore, priča se, jeli nezvanično po štampi, da je direktor srpske policije pravio spiskove koji nisu odgovarali onima koji su na vlasti, da je to zapravo razlog zbog ovog užurbanog teranja u penziju. Koliko je zapravo važno političarima da kontrolišu baš sve koji rade u policiji? Ne bi me iznenadilo da je ta priča, bar u nekim elementima, tačna. Dakle, da je možda bilo nekih promašaja u izboru onih koji treba da odu, koji treba da ostanu. Ali mislim da je suština u nečem drugom. Dakle, čini mi se da nije sporno da iz Ministarstva unutrašnjih poslova treba da ode jedan broj ljudi. Ministarstvo je preveliko. Ali, pre svega bi trebalo da se iz Ministarstva otpuste oni viškovi koji su u takozvanom nepolicijskom osoblju. Dakle, onaj deo ljudstva koji nisu policajci. Opet kad se radi o policijskom osoblju ili o policajcima, sigurno je da je tu ima oni koji ne zaslužuju da ostanu u ministarstvu po raznim osnovima. I bilo bi idealno kad bi se otpuštali oni koji su najlošiji po radnim rezultatima, koji su malo skloni aljkavostima ili nekim blagim kršenjima discipline i nekim sličnim stvarima, koji prosto nemaju dobre rezultate rada. A mi to ne vidimo. A mi to ne možemo ni da vidimo. A mi to nismo saznali ni u slučaju smenjivanja pet načelnika policije od pre godinu dana, gde zapravo nismo dobili ni obrazloženje zašto su tada smenjeni i nije na njihovo mesto niko doveden, kao što smo čuli u priču. Ali da ne zaboravimo, izvinjavam se, bilo još drastičnih, izvinjavam se, slučajeva. Recimo, posle čuvene Sablje, 28 ili 9 načelnika je smenjeno, maltene svi u Srbiji. Dakle, kogod nije bio dovoljno aktivan po nečijoj proceni ili na neki drugi način je bio drugačiji od očekivanog ponašanja, morao je da bude sklonjen s pozicije, uključujući i načelnika Beogradske policije i razne druge, tada veoma, rekao bih, kvalifikovane policajce koji su uživali poverenje u organizaciji. Nekako je tada počelo od te 2000-te na ovam, umjesto da smo reformisali policiju i jačali taj profesionalizam, počela je kao neka deprofesionalizacija. Nekako se išlo u suprotnom smeru. Ali da vas podsjetim da tada je isto došlo do promjene vlasti. Dakle, tada je Živković prestao da bude premijer, postoje Koštunica. Dakle, promenila se vlast koja je promenila svoje načelnike. Da li u ovom poslednjem slučaju bila ista situacija? Verovatno. Pretpostavka jeste. I sad i ova priča oko racionalizacije, tu se pominju ljudi koji imaju krivične prijave. I onda se postavlja pitanje šta će policajac koji ima krivičnu prijavu
i ako je osuđen, šta će on, kako je on uopšte ponovo počeo da radi u policiji? To je isto suštinsko pitanje. Jednostavno, postoji mnogo veliki broj afera koje nemaju jasan epilog i to utiče na percepciju građana koliko veruju u sam rad policije i onda dolazimo do velikog problema. A šta ćemo sa aferama koje zapravo policija u nekim situacijama, kao što smo videli u slučaju ombudsmana, sama plasira? To je klasičan primjer depolitizacije. Znači, to sa ombudsmanom Sašom Jankovićem, kao i sa ovim takozvanim državnim udarom, tu se jednostavno instrumentalizuje policija za različite interese. Kolega je htio reći da je to primjer politizacije. Ja sam tako razumeo. Depolitizacija. Razumeli smo ga. A politizacija je primjer i slučaj koji se dešava i u regionu, a poslednji primjer koji imamo jeste zapravo crnogorska policija, koja jeste sprovela neke reforme pokušavajući da poštuje standarde koje vladaju u EU. Međutim, oktobarski protesti i opozicije u Podgorici i reakcija jedinice MUP-a ponovo su zapravo pokrenuli insinuacije da je tamošnja policija pod jakim političkim uticajem. Detalje u priči Birna iz Podgorice. Uprkos značajnom napretku na putu ka Evropskoj uniji i NATO, Crna Gora nije dovela rad policije na nivo koji bi zadovoljio standarde. Prekomerna upotreba sile jedan je od problema policije u Crnoj Gori. Osim toga, kako su utvrdili istraživači projekta Point Pulse, integritet policije narušen je i zbog političkog delovanja, kao i zbog primanja mita i zloupotrebe službene dužnosti. 70% građana Crne Gore smatra da politika u manjoj ili većoj meri utiče na rad policije. Korupcija je druga najčešća asocijacija crnogorskih građana kada pomisle na policiju, a samo 12% veruje da korupcija nije rasprostranjena u policiji. U crnogorskoj policiji za BIRN ocenjuju da je takvo mišljenje građana u značajnoj meri rezultat načina na koji se u javnosti predstavljaju određene aktivnosti i rezultati policije, koji utiču da se formira mišljenje koje se, kako veruju, dosta razlikuje od onog što je realno. Ja mislim da uticaj politike u policiju ima jako malo i da sigurno nije više nego što uopšte ako ima uticaj u nekim drugim organima, jer treba imati na umu prije svega da je policija postupa u skladu sa zakonima i mislimo da to policija u okviru onog mogućeg i to i radi. Opozicija se sa takvim mišljenjem ne slaže. Politika vodi ima najveći uticaj na rad policije, jer negdje od imenovanja šefova ili nadležnih ili rukovodstva policije pa nadalje do zapošljavanja i ovih, kažem, policajaca običnih, je politika nešto što opredeljuje sve to i to već nije od juče, to traje odavno. S obzirom na brojne probleme koje imamo u društvu i koji se s razlogom identifikuju kao neefikasna borba protiv korupcije, posebno korupcije na visokom nivou i organizovanog kriminala, logično je da je to između ostalog ili prvenstveno kao posljedica neefikasne borbe onih nadležnih organa kojima je to prvenstveno obaveza, a tu se po prirodi stvari prvenstveno prepoznaje policija i tužilaštvo. Da politika u Crnoj Gori i dalje ima značajnog uticaja na policiju, slažu se i predstavnici Saveta za građansku kontrolu rada policije, nezavisnog tela koje vrši nadzor nad policijom. Savet se, međutim, u poslednje vreme najviše bavio primenom sile, koja je na nedavnim protestima crnogorske opozicije, slažu se svi, u pojedinim momentima prekomerno upotrebljena. Naime, nakon prve uzdržane reakcije policije na napade kamenicama i molotovljevim koktelima, u nastavku protesta usledila je brutalna upotreba sile. Naše ocjene su bile u tom pravcu da je došlo ne samo do ozbiljnog prekoračenja policijskih ovlašćenja, nego da u nizu slučajeva smo mi upravo konstatovali zlostavljanje, mučenje i nečovječno postupanje kad je riječ o čitavom nizu određenih incidenata. Nažalost, do dana današnjeg mi nismo dobili odgovarajuće izjašnjenja, bilo od uprave policije, bilo što je zakonska obaveza ministra unutrašnjih poslova. Osim Saveta za kontrolu rada policije, zahtev za utvrđivanje identiteta policajaca koji su učestvovali u prebijanju demonstranata i odgovornosti nadređenih zatražila je i opozicija.
Svakako da je postojala, da je veliki uticaj politike, jer negdje, da kažem, da nije, ajde sad okrene stvari, da nije, otkrilo bi se do sada ko je to radi. A vi vidite da ostaje ministar tu gdje je, ostaje direktor policije na svom mjestu, bez obzira što su potpuno evidentno i dokazano da je bilo te torture. Ne znamo još uvijek, evo, iz dva mjeseca ko je to radio. Direktor policije, direktor, odnosno šef, kako li se zove, te antiterorističke jedinice, kaže da ne zna ko je bio sa njim u vozilu i jednostavno dešava se da polako prolazi vrijeme, a oni sve čine da niko ne bude odgovoran pojedinačno, naravno. Ja mislim da bi trebalo dati prvo vrijeme da nadležni organi utvrde sve okolnosti slučaja koje se dešavale. Dva pripadnika policije nalaze se u istražnom zatvoru. U toku su provjere postupanja policijskih službenika za koje postoji osnov sumnje da su učestvovali u tim incidentima. I u Savjetu za kontrolu rada policije i u policiji smatraju da u konkretnom slučaju nije reč o sistemskom problemu, već o pojedinačnim incidentima. Prilikom incidenta policija 24. kada je reagovala ispred Skupštine, apsolutno je postupila u skladu sa zakonskim ovlaštenjem koristeći minimum sile na koje je imala zakonsko pravo da bi odbila napad na policiju i na objekte kojima je čuvala. U nastavku večeri, prilikom intervencija policije, registrovano je nekoliko slučajeva i policija povodom toga se oglasila, gdje su policijski službenici jedan manji broj prilikom intervencije prekoračili policijska ovlaštenja. Sudeći po reakcijama crnogorske javnosti, i dalje je ostalo otvoreno pitanje da li je policija tokom opozicionih protesta krajem oktobra postupala u skladu sa željama vlasti, odnosno da li je čuvala vlast ili je pokušavala da sačuva građane od onih koji su nasrnuli na institucije. U Savetu za kontrolu rada policije naglašavaju da crnogorska policija još uvek nije stabilan servis građana i da to mora biti postignuto u daljem toku reformi. Profesore, uvek je senzitivno kada izađe policija na ulice i sukobljava se sa demonstrantima. Koliko je u takvim situacijama moguće u stvari kontrolisati te policajce koji krenu u akciju i da li je prava istraga moguća u ovakvim situacijama koje, evo, čekamo dva mjeseca epilog iz Podgorice? Pa tu su jako teške situacije i za otkrivanje onoga što je se stvarno dogodilo. Uvijek je tu moguće i da neki ljudi iz redova policije ili nekih službi budu i sa one strane među demonstrantima da malo nemir podstaknu, da dovedu do toga, do te prilike da se upotrebi sila. Ovdje jeste očigledno bilo prekomerne sile, ali verovatno je teško sada staviti u toj istrazi na određene ljude prsti ukazati vi ste krivi ili krivi onaj koji je komandovao operacijom, akcijom na terenu ili čak do ministra policije ići. Međutim, meni ovi događaji, moram reći, jesu oni taj pokazatelj politizacije policije, ali su mi manje drastični od ono što su malo pregovorili za Srbiju. Dakle, onim zloupotrebama koje su rađene i povodom Saše Jankovića i povodom tog izmišljenog državnog udara ili neki drugi događaj. Tu je nekako upotreba, ta politička upotreba policije u ovim našim slučajima još žešće nekako došla do izražaja. Još na jedan način koji je veći stepen zloupotrebe. I da ne zaboravimo, spomenemo nešto što je iz ovo što smo čuli za Crnu Goru možda i dobra stvar, a to je taj njihov savjet za građanski nadzor nad policijom. To je jedan moderan trend u svetu da se građanskim telima da mogućnost da nadziru rad policije. Mi u Srbiji bi tek o tome trebalo da razgovaramo. Pokušavali smo ranije godina da tu ideju nametnemo, ali nije bilo sluha ni među političarima, ni među, naravno, policajcima. Negde mediji imaju ulogu u tome da pronađu takav savjet. Mi smo ga pronašli u Beogradskom centru za bezbednostnu politiku, ali što vi mislite o osnivanju jednog takvog tela i da li to može u ovom trenutku da naiđe na pozitivno tle od vlasti? Pa kad je počela rasprava o nacrtu zakona o policiji, Beogradski centar za bezbednostnu politiku je uputio nekoliko članova o formiranju samog jednog saveta za građansku kontrolu rada policije. Međutim, kao što je profesor rekao, još uvijek ne postoji taj dovoljan sluh da se nešto tako zaista i napravi u Srbiji.
ali ja mislim da i civilno društvo i dalje treba da veoma utiče na dalje reformske poteze i da stalno prati rad policije kako bi se ta neka praznina na neki način nadomestila. Ideja je sasvim dobra. Znači, u Srbiji postoji komisija za rešavanje pritužbi, gde postoji predstavnik javnosti, ali s obzirom na neki intenzitet reformi, na sve ove različite afere, taj spoljni nadzor bi bio dovoljno ojačan kad bi postojao takav nadzor, ali ne treba zaboraviti takođe da za ovakve slučajeve prekomerne upotrebe sile postoji takozvani nacionalni preventivni mehanizam u instituciji zaštitnika građana, koji takođe prati da li su policajci radili u skladu sa zakonom. A u slučaju Kosova, politizacija policije je pitanje koje se takođe u Prištini najčešće postavlja. U sklopu tog pitanja je izbor policijskog rukovodstva koje postavljaju i Ministarstvo unutrašnjih poslova i premijer. Poslednji događaj u kojima se policija sukobljava sa opozicionim samoopredeljenjem takođe se vidi kao mešanje MUP-a u politička pitanja. Evo šta su zabeležili novinari BIRN-a. Në vitin 1999, mendihmane ose BE-s dhe misionit të OKB-s UNMIK në Kosovë, nisi të funksionoj policia e Kosovës. Hëllëmtimet e opinionit tregojnë se policia ka marrë notën më të lartë për besueshmërinë në anketat me qytetarët. Megjithat, policia po vazhdon të përballet me aferat të cilat po e dëmtojnë besueshmërinë e saj. Në tetor 2015, policia arrestoi Albin Kurtin, njëri nga liderët opozitar. Arrestimi i tij ishte kryer pa urdhër të gjykatës, dhe kjo ngjalli reagime për ndikimet e politikës në punën e policisë së Kosovës. Opozita po ashtu e kritikoi policinë për mënyrën e menaxhimit të protestave antiqeveritare dhe arrestimin e disa deputetëve të tjerë opozitar, të cilët gjonin lotësjellës në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Në përmjet këtij raporti kemi vërejtë që zyrtarët e lartë Ministrisë Punët Bashkë me vetë ministri po interferon në punët në planet operative të policisë. Përveç kësaj, është edhe vetë ligje mbi policinë i cili nuk e garanton pavarësinë e policisë Kosovës, duke ditur që menaxhmenti i saj, krerët e policisë janë dhe të emëruar politik nga zyrtarët e qeverisë Kosovës. Akuzat për ndikim mbështeten edhe nga anketa. Rezultatet e anketës tregojnë se vetëm 5% e të anketuarve besojnë se policia është e pandikuar politikisht. Në aspektin operacional, policia Kosovës është tërësisht e pavarur dhe funksionon në kuadër të planifikimeve operacionale policore që hartohen nga departamentet, përkatëse qofshin ato departamentet të operatives apo për operacione dhe qofshin ato të hetimeve. Në aspektin operativ, policia e Kosovës mund të themi se është tërësisht e pavarur dhe veprojnë mbi bazën ligjore e cila i takon. Mëngjesin e 25 prillit të vitit 2009, policia e Kosovës kuptoi se nga dhomat ku ruheshin dëshmit ishin vjedhur rreth 40 kg heroin. Vjedhja, e cila llogaritet të jetë njëri nga skandalet më të mëdha të korrupsionit në policinë e Kosovës, nuk u zbulua as pas hetimeve të kryera nga misioni i Bashkimit Evropian EULEX. Në vitin 2011, zyrtarët kryesor të prokurimit në polici u arrestuan me dyshimet për korrupsion në tenderet milionësh, për blerjen e armëve dhe pajisjeve për policinë. Hetimet të reja për zyrtarët të prokurimit janë nisur edhe gjatë vitit 2015. Sa i përket të rasteve të prokurimit, mund të flasë për statistikat e këti viti, janë tri kallëzime penale, cilat janë dërzuar në prokuritë kompetente gjatë këtij viti. Këto tri kallëzime penale, që të tri janë nga fusha e prokurimit publik në policinë e Kosovës, janë dërzuar në prokuritë kompetente dhe për to janë dyshim 20 punonjës të policisë së Kosovës. Në vetë, mesatarisht, policia e Kosovës realizon rreth 300 aktivitete të prokurimit publik, të natyrat ndryshme, specifike dhe mjaft të komplikuara, dhe problemet eventuale dhe rastet individuale menaxhohen mirë dhe në bashkëpunim të vazhdueshëm me të gjitha institucionet relevante. Për shkak se një masë madhe, një përqindje shumë e madhe e buxhetit shkon në prokurim publik. Policia vazhdimisht ka pas probleme me prokurim publik. Policia e Kosovës me profesionalizmin më të lartë angazhohet në reforma të ndryshme të nevojshme apo adoptime me qëllim të ngritjes sa më lartë të kontrollit, transparencës, llogaridhënies dhe përgjegjësisë
edhe në menazimin e proceseve që kanë bëjnë me shpenzimin e paras publike. Në vazhdimësi, policia është kritikuar për mungesën në një planit të integritetit, i cili do parandalonte korupcionin në policinë e Kosovës. Policia e Kosovës duhet me përgatit sa më shpejt planin e integritetit, në cilën parashien gjitha hapet për parandalimin e keshkutejimeve të mundshme në brenda zyrtarëve policore brenda policisë Kosovës. Mund të them që policia e Kosovës këtë vit ka miratuar një iniciativë për themelimin e sistemit të menaxhimit të integritetit brenda policisë Kosovës. Një herë brenda policisë Kosovës është autorizuar drejtoria për planifikim strategjik dhe çështje ligjore që të rishikoj procedurat e brendshme në tërsi të policisë dhe në mënyrë që të ndryshoj dhe plotësoj aktet që lidhen me themelimin e këtij sistemi. Inspektoriati Policor i Kosovës është mekanizmi me kompetencë ligjore për të testuar mekanizmat e integritetit në policinë e Kosovës. Inspektorati s'ka arritë bëjt testet të integritetit për zyrtarët e policisë Kosovës. Pa marrë parasysh çfarë gradash janë ata. Unë ju informoj se ne veç se kemi bërë testet e integritetit në rastet të caktuara, ku në disa raste veç se disa zyrtarë policorë veç se kanë dhënë testin e integritetit, kjo do të thotë që nuk kanë rënë ndesh me ligjin. Mi po kemi edhe raste tjera që pas bërës së testit të integritetit ka lindur nevoja që të fillojmë me hetime penale ndaj tyre. Me besueshmërinë e qytetarëve, policia e Kosovës është përfshirë në disa afera korrupsioni dhe akuza për ndikim politik. Testet e integritetit dhe kërkesa që politika t'i mbajë duar larg nga policia janë rruga e duhur për të mbajtur nivelin e besimit për policinë e Kosovës. Nga Prishtina, Krishni Goshi. Ka što znamo, na Kosovu je malo specifična situacija u odnosu na sve ostale zemlje i tu je povećeno prisustvo međunarodnog uticaja i kontrole, ali vidimo šta se sve dešava i u kosovskoj policiji. Kako tumačite da međunarodna zajednica nije imala možda više uticaja na organizacionu strukturu ove policije? Pa kada pogledamo i u Srbiji, međunarodna zajednica je na neki način pokrenula sve ove reforme u Srbiji, pa i dalje postoji neki određeni problemi. Međutim, iz ove kosovske priče vidi se da je suštinski veoma važno raditi na jačanju unutrašnje kontrole policije i da suštinski na neki način se jedino tako može ojačati odgovornost ili integritet samih policijskih službenika. Ako postoji u okviru policije, u okviru ministarstva, postoji jedna nezavisna služba koja može da spreči koruptivno ponašanje policijskih službenika, ali pored toga i da uvodi na neki način principe etičnosti u rad policije. Jednostavno, jačanje policijske kulture, ja mislim da smo to u poslednjih 15 godina dosta zaboravili. Na koji način, profesore, možemo da ojačamo policijsku kulturu, etiku i taj odnos zapravo da su oni službenici građanima, a ne vlasti? U načelu te stvari se znaju, jel da li ono što vidimo u celom regionu, gledajući ove primere iz Crne Gore, Srbije i ovo sa Kosova, verovatno je tako i u nekim drugim nama bliskim zemljama, problem je, dakle, širi, nije samo to tako lako rešiti samo u Srbiji ili negde. Nekoliko stvari su povezane. Dakle, što je više politizacije, bit će veći stepen korupcije. Te dve stvari su i tekako povezane. Ono što je isto jako važno i gde smo mi slabi, gde prosto ne uspemo da se borimo s tim problemom, to je generalno slabost institucija. Dakle, kad imate slabe institucije, prirodno je da će i policija biti nešto slabija i da će se teže izvlačiti iz tog problema korupcije. Konačno, korupcija je sve prisutna u svim porama društva. Iako je teško očekivati da policija ne bude korumpirana, ona je, naprotiv, vrlo u nekoj prilici koju čak i neki drugi nemaju, da to često radi i da to lakše radi. Skoro svakodnevno. Da. Dakle, tu treba doneti ozbiljne programe, neke od njih bi mogli da budu čak i regionalnog karaktera, ozbiljne, na kojima bi se ozbiljno radilo i verovatno bi se moglo postići rezultata. Znamo za zemlje koje su imale takve programe i koje su to jako uspešno rešile u nekom periodu od 5 do 10 godina. Međutim, kod nas još niko
nije ni otvoreno u vlasti priznao da u policiji ima korupcije i da taj problem treba polako početi da se rešava. A korupcija deluje i kao najveći problem funkcionisanja policije u Bosni i Hercegovini. Dakle, pored saradnje na entitetskom nivou, koja je često izvor sporenja u funkcionisanju cele države Bosne i Hercegovine, korupcija je prva asocijacija građana Bosne kada se pomene policija. Korupcija u policiji nije nepoznanica u bosansko-hercegovačkom društvu. Najčešće građani kažu za saobraćajnu policiju da je korumpirana, jer budu u prilici da ponude mito ili vide kako se mito uzima. Pa dešavalo je se to davno, podavno, a sad u zadnje vrijeme saobraćaj je. Ja njima, oni meni, hajde da ovo vidi. Jeste im dali na kaf? Pa neću se bacili. Puno prijatelja mi pričaju da u slučaju recimo saobraćajnog prekršaja ili nešto dam 20 maraka i ne piše se prijava. Kad ne bilo ponude, ne bilo potražnje. Policajac kada ti njemu ne bi dao pare, naplati mi kaznu i zdravo. Čim ti njemu ponudiš 20 maraka, 10 maraka za kafu, on će to uzeti. Opet se zavisi od čovjeka. U Ministarstvu unutrašnjih poslova kantona Sarajevo svjesni su korupcije u svojim redovima. U 2014. godini smo imali četiri slučaja gdje je prijavljeno 6 policijskih službenika za određena djela ili nepravilnost u radu koja se mogu povezati sa takozvanim koruptivnim krivičnim djelima. Kada je u pitanju korupcije u saobraćaju, znači uglavnom imamo da građani ili policijski službenici ili nude ili traži određeno mito kako ne bi sankcionisali određene saobraćajne prekršaje. Ta cifra varira od 20 maraka pa do nekih 100 maraka i tako. Sjećam se, bilo ubistvo na Baščaršiji, ne znam što je tačno, bilo davno, prije jedno 10 godina. I znalo se znači da pojedini mediji ono zamotaju u novine 20 maraka daš policajcu i imaš svakih mjesec dana, svake sedmice, zavisi kako se pogode, imaš informaciju od njih. Kad sam ja pitao svog poznanika, daj mi reći šta se to dešava, ko je pogođen, ko je pucao ovo, pa daj, pa zar vi nemate onaj fond za nas policajce? Davanje mita nije vezano samo za saobraćajnu policiju. Viši policijski rang dovodi se u vezu sa većim iznosom mita. Mi trenutno imamo trojicu komesara u pritvoru. Komesara, odnosno jednog osuđenog, dvojicu u pritvoru, odnosno jednog koje se vodi suđenje. Znači, tri najviša policijska čina, oni koji vode i koordiniraju rad policije, oni koji su ovlašteni da izdaju naređenja policije, to nije na ministar, nego je to komesar, su u zatvoru. Kada govorimo o saobraćajnoj policiji, to je samo jedan segment ovog društva. I to je ona mala korupcija. Mi imamo puno većih problema sa grand corruption, takozvano, koja je puno veća. Međutim, ono što ja želim reći da u jedinstvu te male i velike korupcije se stvara jedan oblik state capture, takozvano zarobljavanje države. I tu, vjerujte mi, je jako teško izići iz tog kruga. Uprkos postojećim zakonskim odredbama, internim pravilnicima, etičkim kodeksima i slično, korupcija je još uvijek prisutna u policiji. Razjedinjenost policijskih struktura u Bosni i Hercegovini, razjedinjenost na jedan vrlo specifičan način dovodi do gubitka kvaliteta koji postoji u samoj policiji. Ja tvrdim da u policiji postoji 5% ljudi koji su zalutali u tu službu i 95% ljudi koji često i pošteno rade svoj posao. Unutrašnja kontrola mora početi da radi svoj posao, zato je i stvorena. Ona nije stvorena da pokreće disciplinske postupke, ona je stvorena da vodi istrage protiv korupcije u policiji. Rješenje problema vidi Agencija za borbu protiv korupcije i koordinaciju borbe protiv korupcije u Bosni i Hercegovini, zalažući se za donošenje integracijskog plana. Ovaj dokument je trebao biti usvojen do kraja prošle godine. Međutim, prema istraživanju Birna, policijske institucije na nižim nivoima još ga nisu usvojile. Ovaj dokument jeste u stvari temelj svake institucije po kojemu će ona raditi. Vi imate manje ili više osjetljiva radna mjesta vezana za korupciju i ona koja su više vezana za koruptivna djelovanja, to je znači ondje gdje imamo više mogućnosti da budemo koruptivni, to ćemo mi prepoznati u svakoj svojoj instituciji
i onda kao takvo mjesto predložiti neka podzakonska akta kojim bismo to regulirali da ne dođe do takvih pojava. Kanton Alimup u Sarajevu je među onim institucijama koje nisu usvojile integracijski plan. MUP kantona Sarajevo je preduzeo određene aktivnosti na upravu izradi tih planova integriteta kako bi uspio da uoči upravo te segmente koji su najpodložniji korupcijskom djelovanju. Naravno, mi u svakom momentu dajemo u stvari više preventivnu i svesrdnu pomoć da se to uradi. Što je naš cilj u budućnosti? Da se ti planovi integriteta vežu i za zakonsku odredbu kao to, što su to recimo radili u Srbiji. I da je svaka institucija dužna da to uradi. Ukoliko ne bude, bit će kažnjena. Većina institucija na državnom nivou je usvojila integracijski plan. Sada su na redu entitetske institucije, među kojima su i policijske strukture. Ostaje da se vidi da li će to uraditi iduće godine. Gospodin Đorđević, vidimo da svi imaju praktično iste probleme, isti način onoga što pokušavaju kao da srede u samoj policiji, a da evo i u slučaju Bosne i Hercegovine to ne funkcioniše. Pa ovdje se jasno vidi efikat međunarodne zajednice, da li je to Evropska unija ili neka. Znači, postoje neka rješenja koje ona nudi, da li su to različiti strateški planovi, planovi integriteta, akcioni planovi i tako dalje. Međutim, to ništa ne vredi ako se ne sprovodi u praksi. I zbog toga a čemu se... je problem? Zbog čega balkanske politike ni malo ne razmišljaju o tome da je neka budućnost u tome da se ta rješenja iz evropske prakse primene i kod nas? Pa mislim da je problem u samom mentalitetu, u samoj kulturi. I jednostavno da ne postoji dovoljno jake volje i želje i da, ili čak i da se misli da je sve gotovo ako se napiše neki dobar zakon koji je prepisan iz neke strane prakse, a ne uzima se lokalni kontekst u obzir, ili da se uradi neki akcioni plan, a se ne predvide jasni indikatori, ne pokazatelji kako će to da se sprovodi, nema dovoljno budžeta. Međutim, treba vremena. Evo, kada smo, na primjer, u Srbiji, kada je počeo proces vizne liberalizacije 2009. godine, i tada nam je Evropska unija tražila usvajanje različitih strateških dokumenata i tada smo ih usvajali, ali bez akcionih planova. I sada pred otvaranje poglavlja 23 i 24, iste stvari nam traži, ali sada imamo akcione planove. E sada to je period od 5-6 godina, moguće da ćemo za 5-6 godina imati i akcione planove i neko sprovođenje. Tako da možda i treba stvarno neko vreme da prođe kako bi taj osjećaj javne politike i javnog interesa na neki način ušao u dušu samim političarima koji na kraju odlučuju kako će ići budućnost neke određene zemlje. Profesore, za kraj vaš zaključak, šta je potrebno uraditi da bi se svi ovi problemi u policiji rešili? Dakle, na koji način treba prići svim ovim problemima? Šta vi kažete studentima? Kratko, ne može. Ono što studentima kažem, to je nadimo se da će biti jednog dana bolje. Kad pitaju kad, nemam baš tačan odgovor. Hoću reći ovo, dakle, to što imamo Agenciju za borbu protiv korupcije, što donosimo nekakve planove integriteta, sve to lepo, ali bojim se da nam to samo služi da mirnije spavamo, a da problem postoji i da dalje cveta kako cveta. Dakle, ako se hoće da se izborimo protiv tih stvari, morali bi mnogo drugačije i ozbiljnije raditi, a zna se kako se bori protiv korupcije, zna se kako se te stvari u policiji i uopšte u državi rešavaju. Hvala vam, hvala što ste bili gosti N1. Poštovani gledalci, gledali ste specijalnu emisiju N1 posvećenu policiji u regionu. Ostanite i dalje uz naš program.